Direkcija za urbanizam u ovu godinu ušla je sa pozitivnim poslovanjem i podrškom grada, naglašeno je povodom obeležavanja 53 godine postojanja. Ugovoreni su poslovi na izradi prostorne i planske dokumentacije, što će biti pravovremeno pripremano da bi bile ispoštovane zakonske odredbe o kraćem roku za dobijanje građevinskih dozvola. Svi poslovi Direkcije za urbanizam biće usmereni na stvaranje pogodnog privrednog ambijenta. Ono što jeste krajnja namera ovog generalnog plana je da omogući da se pokrene lanac investicija tako što će se planiranje koje se bude razmatralo tokom izrade generalnog urbanističkog plana usmerava upravo u pravcu stvaranja i maksimalnog iskorišćavanja prostornih resursa koje grad Kragujevac de facto ima. Osim izrade generalnog urbanističkog plana, što je jedan od osnovnih zadataka Direkcije za urbanizam, planirano je da ovo preduzeće dobije regionalni karakter, zašto već postoji saglasnost gradskog veća i zainteresovanost opština u Šumadiji i Pomoravlju. Takve aktivnosti unaprediće položaj Kragujevca na mapi Srbije. Svaka Srbija, bilo da je otkinuta ovaj ili onaj deo, ima središte u Kragujevcu. To je glavni resurs Kragujevca, to je glavni izvor značaja Kragujevca. Da li taj izvor dobro koristimo u svakom trenutku? Verovatno je bilo perioda kad je slabije korišćen. Jedan od zadataka direkcije jeste da afirmiše upravo to. Značaj Kragujevca u prostoru Srbije, a to znači i u međunarodnom okruženju. Osnivanjem regionalnog preduzeća bi i druge lokalne samouprave u svojim urbanističkim poslovima bile usmerene ka Kragujevačkoj direkciji i za to bi izdvajale novac iz budžeta. Pored lokalne samouprave, podršku ovom planu dalo je i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture.